Kao što vidite, grejanje je uredno, snabdevanje gasom je uredno. Za sada nema povećanja cena gasa, što je izuzetno dobra informacija, ali zbog drugih inputa verovatno će biti blaga korekcija cena i upravo pravimo analizu koja je to minimalna korekcija, a da ipak nekako, što se kaže, toplana preživi i ovu godinu. Sa druge strane, razvijemo projekat javno-privatnog partnerstva za biomasu, ali nije realno da on startuje od 2022. godine. Ako bude sve u redu, pošto se nas očekuje i proces usvajanja javno-privatnog partnerstva i izgradnja nove kotlarnice na biomasu, trebalo bi da to bude za sezonu 2023. 2024. Ja se zaista nadam da ćemo to tako i uraditi.